Ključeve dva nova vatrogasna vozila ispred vatrogasne jedinice Derventa primio je starješina vatrogasne jedinice Slaven Pijetlović. Vozila su donirana od austrijske firme iz Salzburga Digital Electronic koja posluje i u Derventi te od njemačke firme Beringer Ingelheim iz Ingelheima. Donirana oprema je rezultat dobre saradnje lokalne zajednice, odnosno načelnika opštine sa privrednicima koji poslovnu djelatnost obavljaju na teritoriji opštine Derventa. Radi se o vatrogasnim kombinovanim vozilima za gašenje strukturnih požara, opremljeni pumpama srednjeg i visokog pritiska i oni će obezbijediti vatrogascima jedan efikasan i pouzdan rad na intervenciji, a stanovništvo opštine Derventa jedan viši nivo bezbjednosti u zaštiti od požara. Gospodin Richard Auer je uložio u firmu oko 6 milijuna eura, znači, i kaže zbog bezbjednog svega, znači građana, a i firme se obuče na to da ipak donira tako vozo da se izbjegne, ne daj Bože što kaže požara ili nečega drugo. Naša šefca je gospođa Frau von Baumbach. Ona je jako, što se tiče sestava, pomoći tu, jako je angažovana. Ja. Znači, pomagala je već dosta ovdje po Bosni i Hercegovini generalno, a ovdje smo došli u Derventu, pošto sam ja njen vozač i tako smo pričali o tom svemu i tako smo stigli u Derventu da ovo vozilo ovdje danimo. Ovom prilikom izvršeno je i postrojavanje i smotra teritorijalne vatrogasne jedinice pred načelnikom opštine Derventa koji je zahvalio donatorima i najavio da će se uskoro raditi na izgradnji novog vatrogasnog centra koji bi trebao biti izmješten iz centra grada. Ali to će biti neki, ja bih rekao, viši nivo i vatrogasni dom, centar za obavještavanje i javljanje, civilna zaštita i da ćemo se kandidovati vlade Republike Srpske da to bude jedan od tri ili četiri regionalna centra na prostoru Republike Srpske. Pored dva vozila za 13 pripadnika vatrogasne jedinice, donirana je i komplet vatrogasna oprema.